Dobroveče, pratite informativnu emisiju Kroz grad. Ja sam Boris Koračak. Na početku vesti dana koje su obeležile 5. jun. Otvoren 7. međunarodni i regionalni sajam privrede. Nivo aflatoksina u mleku uskoro se vraća na 0,05 mikrograma po litru. Danas je Svetski dan zaštite životne sredine. Tim povodom javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija organizovalo završnicu projekta Aquarius. U maloj gostioni održani 11. palički vinski susreti. Agencija za bezbednost saobraćaja 1. jula u Subotici organizuje seminar za vozače kojima je oduzeta vozačka dozvola. Danas je počela zamena starih legitimacija za penzionere za nove. Tretiranje komaraca kad vremenski uslovi dozvole. U hali sportova danas je otvoren 7. međunarodni i regionalni sajam privrede, koji ove godine nosi naziv Od njive do trpeze, s obzirom da je naglasak na proizvodnji hrane i prehrambenoj industriji. Svoje proizvode i usluge ponudit će preko 200 firmi iz 9 zemalja. Sajam će biti otvoren do subote 8. juna. Ovogodišnji sajam će pratiti i stručni deo koji obuhvata predavanje u gradskoj kući, ali najvažniji segment sajma svakako je ostvarivanje kontakata poslovnih ljudi iz susednih zemalja kako bi se razvila međunarodna saradnja, pre svega u našem regionu. Na tezgama u foajeu hale sportova održava se i vašar narodnih rukotvorina. Pokrajinski sekretar za privredu Miroslav Vasin naglasio je da je ovogodišnji sajam produkt saradnje vlade autonomne pokrajine Vojvodina i komorskog sistema Vojvodine. Sigurno je da danas u ovom privrednom momentu mi moramo razgovarati i podsticati razvoj malih i srednjih preduzeća kao osnovni segment razvoja privrede, a kroz međuregionalnu saradnju da tražimo i pokušamo da obnovimo one privredne gigante koji su bili kreirani za tržište stare Jugoslavije. Sigurno je da broj izlagača, delatnosti koje oni predstavljaju i raznovrsnost ponude su najveća dragocenost ove manifestacije i ovo je jedan od 7 sajmova regionalnih koje vlada autonomne pokrajine Vojvodine zajedno sa komorskim sistemom će realizovati u 2013. godini. Na nama je jedan težak i kompleksan zadatak da pronađemo model, formulu kako oživeti i učiniti subotičku privredu ponovo jakom. Mi smo to uspeli u prethodne 2 godine i uspeli smo da od Subotice napravimo grad prepoznatljiv po investicijama. A drugi model, drugi način za ozdravljenje naše privrede svakako jeste međuregionalna privredna saradnja, a ovaj sajam je dobra prilika za to. Jako je bitno i to da smo blizu i mi Evropske unije u smislu da smo eto blizu, na ovaj način otvaramo naše granice i da pokušavamo da stvorimo uslove našim poslovnim partnerima, odnosno našim proizvođačima u Subotici da se povežu sa ovim zemljama, sa drugim gradovima, što u regiji, što na međunarodnom nivou. Prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić izjavio je za B92 da je mleko u Srbiji dobro i da je nivo aflatoksina u mlečnim proizvodima suštinski smanjen, a da će vlada uskoro to i formalizovati i da će ponovo biti propisano da ne sme da bude veće od 0,05 mikrograma po litru, što je evropski standard. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Žarko Obradović je ocenio da su zahtevi sindikata prosvetnih radnika koji štrajkuju neutemeljeni, nerealni i da nisu suštinski. Unija sindikata prosvetnih radnika organizovala je 3 štrajka upozorenja zbog neprihvatanja 3 zahteva. Ograničavanja broja učenika u odeljenju na 25, odlaganje primene sistema finansiranja po učeniku do 2020. godine i uvođenje obaveznog srednjeg obrazovanja. Obradović je za RTS rekao da je sada prosečan broj đaka po odeljenju 20,5 i da odeljenja sa više od 30 đaka ima samo u medicinskim i pravnim školama i gimnazijama. Ako bi se tu smanjio broj đaka na 25, to bi logično zahtevalo otvaranje novih odeljenja i zapošljavanje najmanje 1000 ljudi. Znači, zahtev nije da se sačuva fond časova za nekoliko stotina ljudi, već on suštinski ima za cilj povećanje broja zaposlenih u većim gradskim centrima, ocenio je Obradović. U subotičkim školama štrajka nije bilo i nastava se nesmetano odvija.
Akcija koju javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija organizuje po 13. put pod nazivom Akvarijus vodonoša grada, ušao je u završnicu. U okviru projekta, a povodom Svetskog dana životne sredine, u amfiteatru Otvorenog univerziteta održan je kviz na temu Voda i izvor života. Ovogodišnji projekat započeo je 10. maja otvorenim vratima gde su učenici 7. razreda dve osnovne škole posetili prečistač i upoznali se sa procesom prečišćavanja otpadnih voda. Tokom jednomesečne akcije organizovane su posete učenika i iz ostalih subotičkih osnovnih škola, kao i literarne i likovne radionice. Projekat sa ciljem razvijanja svesti i savesti mladih u vezi racionalne potrošnje vode završava se danas proglašenjem najboljih likovnih i literarnih radova. Organizovan je kviz na kom su učenici dve osnovne škole, Đuro Sala iz Subotice i Hunja Dijanoš iz Horgoša, odgovarali na pitanja iz oblasti ekologije. Njih je interesovalo najviše rad našeg prečistača. Mi smo prvi put u ovoj godini imali priliku da im pokažemo rad tog postrojenja i to je jedan izuzetan primjer da oni mogu da uopšte upoznaju rad tog postrojenja. I u toj akciji u suštini zaštita životne sredine baš izlazi onako na viđen i na praktičan način. Mi očekujemo da će se učenici tih škola imati jedan ugodan dan i takmičenje gdje će oni pokazati sve svoje znanje iz oblasti zaštite životne sredine. Za najbolji likovni rad proglašen je crtež Timeje Gabor, učenice 5. razreda osnovne škole Hunja Dijanoš iz Čantavira, dok je najbolji tekst napisala Anita Bičkeji, učenica 7. razreda osnovne škole Đuro Salaj iz Subotice. Rezultat kviza je nerešen. Kako nam je rečeno, ovaj put svi su pobednici. Produženi boravak je mesto u kojem deca, učenici od 1. do 4. razreda osnovne škole, osim što se druže, zajednički provode vreme uz nadzor učitelja do dolaska roditelja. Kako je on organizovan u osnovnoj školi Miloš Crnjanski, upitali smo se nakon što smo saznali iz letka, odnosno flajera, da ova škola nudi produženi boravak uz organizovani topli obrok. Tragom informacija posetili smo školu u potrazi za odgovorom da li je produženi boravak za učenike od 1. do 4. razreda nezamenljivi roditeljski servis. Na pitanje kako je organizovan produženi boravak u školi Miloš Crnjanski, odgovor smo dobili od Jove Rašinca, učitelja škole. Naš rad koncipiran na tome tako da deca kad siđu gore iz učionica u boravak, obavi se jedan radni razgovor, da vidimo šta su radili, znači tražimo od njih informaciju, ja odmah dobijam uvid u to koliko su oni učestvovali u nastavi sa koleginicom koja ih vodi, jeli? I onda s te tačke ja krećem u realizaciju daljnih zadataka, to je realizacija domaćih zadataka, uvežbavanje onoga što su radili. Pri tome i vodim računa, deca dođu umorna, znate. Oni od 8 budu do pola 1 maltene ili do pola 12. Moramo voditi računa o tome da ih malo opustimo. Kad je lepo vreme, idemo, provodimo jedan deo vremena u organizovanim aktivnostima napolju, u parku, u šumici koja je baš lepa. Ili u zimskom periodu, ili kroz razne igrice koje organizujemo ja i koleginica ovde dole. Borak je isključivo u funkciji pomoći roditeljima koji, kažem, rade po ceo dan, đacima da pomognem, učenicima i da reše sve zadatke koji su pred njima ovde, tako da kući mogu baš da borave sa roditeljima, da imaju jedno kreativno vreme, jedno druženje, jeli, baš kako treba da rade deca i roditelji i da, jeli, budu svi zadovoljni. O kontaktima sa roditeljima učiteljica Slobodanka Petrović. Ali se mi pojavimo na roditeljskim sastancima na početku školske godine kod učitelja kod njihovih razrednih starešina i tu obavimo dogovor i cilj i svrhu kompletnog produženog boravka. Svi eventualni problemi se rešavaju neposredno sa razrednim starešinom, odnosno sa njihovim učiteljem u odeljenju i mi, znači učitelji i mi kao produžena ruka učitelja, ajde tako da nazovemo, i roditelj. Mi smo stvorili od jedan trougao koji je u cilju vaspitavanja i napredovanja deteta. Znači, saradnja je neposredna, svakodnevna.
Agencija za bezbednost saobraćaja organizuje seminar unapređenja znanja iz oblasti bezbednosti saobraćaja za vozače kojima je oduzeta vozačka dozvola. Seminaru koji je obavezan može prisustvovati vozač kome je oduzeta vozačka dozvola kada prođe 90 dana od dana kada su izmirene sve obaveze, plaćene novčane kazne, odnosno izdržane kazne zatvora, odnosno kada prođe 90 dana od dana kada su izvršene sve izrečene mere zabrane upravljanja motornim vozilom. Program seminara obuhvata ukupno 40 nastavnih časova u toku kojih se vrši razgovor u grupi sa polaznicima o uzrocima i posljedicama ponašanja koja su dovela do oduzimanja vozačke dozvole, nastavu o poznavanju saobraćajnih propisa i nastavu o značaju i načinu bezbednog ponašanja vozača u saobraćaju na putevima radi izbjegavanja situacija koje dovode do saobraćajnih nezgoda ili kršenja saobraćajnih propisa. U toku jednog radnog dana seminara pohađaju se najviše 3 nastavna časa. Seminar će se održati 1. jula u prostorijama Tehničke škole Ivan Sarić. Sve dodatne informacije o seminaru mogu se dobiti putem telefona na brojeve 011 301 4424 ili 064 8428 044. Danas je počela zamena starih papirnih legitimacija za penzionere za nove elektronske, saopšteno je iz Subotice Transa. Zamena će se vršiti do 21. juna na glavnoj autobuskoj stanici radnim danima od 6 do 16 i subotom od 7 do 15 časova na prodajnim mestima kod Tesline pijace i kod Zorke radnim danima od 6 do 20 časova i u turističkoj agenciji Subotice Transa radnim danima od 7 do 20, a subotom od 8 do 13 časova. Iz ovog preduzeća napominju da svi penzioneri koji do sada nisu zamenili stare legitimacije moraju to da urade jer od 1. jula one više neće važiti. Zamena se naplaćuje 400 dinara. Autokuća Vidaković, ovlašćeni salon za prodaju i servis vozila Renault i Dacia, sutra otvara novi objekat u ulici Starine Novaka 53. Autokar Vidaković. 6.6. u 17 časova otvaramo novu koncesiju, to jest na novoj lokaciji, samo malo veću, gde će biti kompletno sve zaokupljeno na jednom mestu. Prodajni salon Dacia, prodajni salon Renaulta, isto tako biće do usluge zamene guma letnje zimske, optika, kontrola klima uređaja, servis u garantnom, van garantnom roku i sve što se tiče pratećeg programa vozila, znači alufelne, krovni nosači, sanduci, radio aparati i sve ostalo što ide uz poput toga. Puna usluga, sve na jednom mestu, samo dođete, ostavite ključ i idete zadovoljni i sretni. Iako je bilo u planu, tretiranje komaraca sa zemlje i iz vazduha ove godine još nije izvršeno zbog loših vremenskih uslova. Visoke temperature krajem aprila i početkom maja uzrokovale su značajniju brojnost ovih malih napasnika i inicirale tretiranje, ali je oblačno i kišovito vreme bar trenutno rešilo problem sa komarcima. Ipak, Gradska služba za zaštitu životne sredine i ove godine planira tretiranje komaraca, što će biti i učinjeno čim vremenski uslovi dozvole. Tretmane će vršiti novosadsko preduzeće Ciklonizacija, a za uništavanje komaraca ove godine je grad obezbedio oko 10 miliona dinara. Usled visokih temperatura i izrazito toplog vremena tokom aprila i maja, analizama je utvrđeno da se komarci nalaze na granici kada bi trebalo da se prskaju, ali je kišovito i hladno vreme učinilo da se njihova brojnost značajno smanji. Da bi se komarci tretirali, potrebno je da vreme nekoliko dana uzastopno bude stabilno, bez padavina. Tu smo se bili pripremili za neko prskanje i onda su došle ove niske temperature, kiše, tako da je sada jedno opet stabilno stanje vremenskih prilika koje se tiče brojnosti komaraca. Da bismo prskali komarce, znači treba da bude bar nedelju dana stabilno vreme bez kiša i naravno ono što ćemo uraditi kad dođe do stabilizacije vremena, ponovno postavljanje klopki i da vidimo u stvari brojnost komaraca. Komarci se najčešće nalaze na vodenim površinama i mestima gde se izlivaju vode. Neretko ih ima i u baštama i vrtovima, ali u manjem broju. Unazad nekoliko godina, najveća brojnost komaraca zabeležena je kod prečistača u okolini jezera Palić i Stare Ciglane, te su ove površine tretirane i nekoliko puta godišnje. Ove godine biće tretirano 8000 hektara i biće izvršena dva velika tretmana. Pored tretmana sa zemlje i iz vazduha, domaćinstvima će biti deljene i tablete
te za njihovo suzbijanje. Ono što još bitno je što i lokalna samouprava svake godine radi, a to je nabavka 25.000 tableta za domaćinstvo. Mi to delimo po mesnim zajednicama. I to je jako bitno da građani to prihvate i da, i da praktično te kućne komarce iz tih mikrosredina, mikrouslova da se suzbiju, zato što komarci se javljaju, kažem, i tim mikrosredinama, u olucima, u malim baricama, u nekim kantama gde je ostavljena voda od kišnice. Vrlo brzo se stvaraju komarci i to prosto na toliko mnogo lokacija, pomalo komaraca, to bude jedan ozbiljan broj na kraju. Tako da, kažem, jako je dobro da i građani prihvate te tablete i da se i na takav način vrši suzbijanje komaraca. Iz gradskog budžeta ove godine za ove namene izdvojeno oko 10 miliona dinara. Preneta su sredstva iz prošle godine, kada se zbog loših vremenskih uslova tretiranje nije vršilo, a ove godine izvršena je još jedna dodatna javna nabavka. Preparati kojima će se komarci prskati su Icon ULV i Vectobac. S obzirom da meteorolozi najavljuju stabilizaciju vremena, tretiranje komaraca se može očekivati u skorije vreme. Gradski štab za žetvu strnih žita i jesenju berbu ratarskih useva obaveštava građane i pravna lica da je zabranjeno spaljivanje žetvenih ostataka strnih useva i drugih biljnih vrsta, kao i spaljivanje smeća na otvorenom. Lice koje je izazvalo požar dužno je vatrogasno-spasilačkoj jedinici nadoknaditi troškove intervencije. Tokom žetvenih radova biće pojačana kontrola od strane pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova i poljočuvarske službe. Štab je utvrdio i raspored tehničkog pregleda radnih mašina koje učestvuju u žetvi, koji počinju u ponedeljak 10. juna i trajeće do utorka 18. juna. Cena za tehnički pregled kombajna iznosi 2.000 dinara, a za traktor 1.500 dinara. Detaljnije informacije o datumima, vremena i lokacijama na kojima će se tehnički pregled vršiti možete naći na našem sajtu www.rtvcity.com, a iste ćemo za svaku lokaciju posebno svakodnevno objavljivati u emisiji Kroz grad od petka. Sinoć u Maloj gostioni održan je 11. palički vinski susreti, manifestacija koja se održava svakog prvog utorka u mesecu. Sinoć u Maloj gostioni je održan tradicionalni 11. palički vinski susret, koji se prema tradiciji održava svakog prvog utorka u mesecu. Pred žirijem koji su sačinjavali proizvođači i ljubitelji vina, našla su se tri vina vinarije Đerđa Janeka iz Gornjeg Brega kraj Sente. Nedavno, na paličkim vinskim svečanostima, vinarija Janek je bila dobitnik tri medalje, dve zlatne i jedne bronzane za svoje vina, a kao pobednik vinskih svečanosti izdvojilo se njihovo vino Pinot Blanc. Sinoć pred stručnim žirijem našla su se tri vina Chardonnay, Rosé, kao i kupaža Frankovke i Sauvignona, koje je na kraju bilo najbolje ocenjeno vino sa prosečnom ocenom 16,3. Vinarija Janek se nametnula našoj sredini na zadnjim paličkim vinskim svečanostima, gde su u konkurenciji 70-ak vina dobili najbolje, odnosno doneli najbolje vino koje je najbolje ocenjeno, dobili su veliku zlatnu medalju za jedan Pinot Blanc i to je, da kažem, bio razlog da pomislimo da bi bilo interesantno da se ta vinarija predstavi i ovde, budući da o njoj znamo malo manje. Znači, vinarija se nalazi na Gornjem Bregu, to je ispod Trešnjevca, ispred Sente, na jednom lepom uzvišenju, u jednom sjajnom okruženju, ukupana je sva u taj breg i naprosto kad to čovjek vidi, onda ima neki osjećaj sigurnosti i poverenja da se ništa ne dešava slučajno, između ostalog i zato što je ova vinarija i ranije dobijala velika priznanja na smotrama u Vojvodini, u Temerinu ili nekim drugim prilikama, pa za one koji znaju tu vinariju i nije bilo iznenađenje da su ovde bili tako dobri. Od sutra do nedelje, 9. juna, u bioskopu Eurosinema na Otvorenom univerzitetu prikazat će se ciklus filmova Pobune i strasti u saradnji sa Francuskim kulturnim institutom. Prvi u nizu ciklusa pod nazivom Pobune i strasti obuhvata četiri filma renomiranih savremenih autora koji su obeležili francusku kinematografiju poslednje dekade. Sve projekcije počinju od 20 časova, a ulaz je slobodan.
Program Francuski filmski karavan ima za cilj promociju savremenog francuskog filma širom Srbije. Na repertuaru Eurosinema predviđena su 4 filma. Prvi, Drvo i šuma. Film je popularan u graditeljskog para Jacques Martinoa i Olivier Di Castella. U pitanju je rafinirani dubok film o mračnoj porodičnoj tajni, o lažima, strastima i izdajama uz Wagnerovu muziku i spektakularnu fotografiju. U petak sledeći film Otmica majstora žanra Likasa Belua, koji je bio nominovan čak za 4 nagrade Cezara. U subotu je na repertuaru Ade Vić, Bruna Dimona, koji postavlja suštinska pitanja o prirodi religije i zanosa koje ona izaziva. Film je međunarodna kritika pozdravila kao nezaboravno iskustvo. I francuski filmski karavan zatvara se u nedelju sa filmom Svadba u troje Žaka Doajona, čije prikazivanje je zakazano za 20 časova. Zbog radova na mreži, sutra strojene će biti od 8.30 do 11.30 u naselju Ker, Skerlićeva i Jaše Gnjatovića sa okolinom, Ivana Antunovića sa okolinom, Palmotićeva i Ruđera Boškovića sa okolinom, Cankareva, Skenderbegova, Gundulićeva sa okolinom, Kolubarska, Marka Oreškovića od Ivana Antunovića do Dragojle Jarnević, Unska, Dragojle Jarnević, Ivana Kukuljevića, Kladovska, Ogulinska, Kostolačka, Takovska, Vladimira Đanića, Velebitska. Na Somborskom putu u poslovnom centru u okolini stadiona fudbalskog kluba Bačka, Savić hala, Trošarina, Tiha, Hušvet Lajoša, Ivana Sarića, Radnička, Braća Milašina, Mačvanska, deo Fočanske od Sivačkog puta do Mačvanske, Durmitorska, Titelska, Raška, početak Baranjske do Sivačkog puta, početak Bjelovarske do Sivačkog puta, Stipana Mukića, kraj Sivačkog puta od Baranjske do Mačvanske. Od 9 do 14 časova strujene će biti u delu Jelene Čović od kućnih brojeva 33 i 40 do 49 i 52, deo Josipa Zelića i Josipa Lihta između Jelene Čović i Rutaj Ištvana. Autokar Vidaković. Prodaja novih vozila marke Renault i Dacia. Prodaja vozila na kredit i leasing po specijalnim uslovima sa ugovornim partnerima. Beskamatni kredit za fizička lica od 3.000 do 5.000 eura za kupovinu novih automobila iz naše ponude. Prodaja originalnih rezervnih delova i originalne dodatne opreme za nova i polovna vozila Renault i Dacia, patosnice, preslake, krovni nosači, aluminijumske felne, kuke za vuču. Veliki i mali servis, kao i servisiranje i održavanje vozila Renault i Dacia u garantnom i van garantnom roku. Kompjuterska dijagnostika. Punjenje i održavanje klima uređaja za sve marke vozila. Centriranje trapa putničkih i lakih teretnih vozila. Ugradnja TNG uređaja u vozila u garanciji i van garancije. Montaža i demontaža zimskih i letnjih pneumatika. Autokar Vidaković, jedini ovlašteni servis u Severno-Bačkom okrugu. Meteorolozi za sutra najavljuju nešto toplije vreme. Evo detalje. Sutra manji porast temperature, ali i dalje sveže za ovo doba godine. Biće promenjivo oblačno sa povremenom kišom. Mogući su kratkotrajni sunčani periodi. Duvaće slab severni i severozapadni vetar. Pritisak će biti malo iznad normale. Minimalna temperatura 10, a maksimalna do 22 stepena. Očekivane biometeorološke prilike mogu imati povoljniji uticaj na hronične bolesnike, ali se u poslepodnevnim i večernjim satima oprez savjetuje osobama sa kardiovaskularnim i disajnim problemima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu razdražljivosti i bolova u kostima i mišićima. I zdravima i obolelima se preporučuje umerena fizička aktivnost. I za kraj, kratko podsjećanje na najvažnije događaje dana. Otvoren 7. Međunarodni i regionalni sajam privrede. Nivo aflatoksina u mleku uskoro se vraća na 0,05 mikrograma po litru. Danas je Svetski dan zaštite životne sredine. Tim povodom javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija organizovalo završnicu projekta Aquarius. U Maloj gostioni održani 11. Palički vinski susreti. Agencija za bezbednost saobraćaja 1. jula u Subotici organizuje seminar za vozače kojima je oduzeta vozačka dozvola. Danas je počela zamena starih legitimacija za penzionere za nove.
tretiranje komaraca kad vremenski uslovi dozvole. Hvala vam što ste se i danas sa nama prošetali kroz grad. Ukoliko ste nešto propustili, obavezno posetite naš sajt www.rtvcity.com. Prijatno veče, ostanite uz program City Radija i televizije.